Duel sa Petrovcem posljednji je koji će Sutjeska u ovom šampionatu odigrati pred svojim navijačima. Protivnik nije za podcjenjivanje, ali trener golmana Zoran Radović i prvotimac Igor Pajević očekuju 3 boda. Očekivanje su kao i na svakoj prošloj utakmici gdje mi igramo. Znači sigurno da očekujemo jednu dosta tešku utakmicu i na kraju sigurno našu pobjedu. Petrovac je uvijek nezgodna ekipa, bez obzira da li igraju na domaćem terenu ili u gostima. Imaju par dobrih pojedinaca. Iako su trenutno u toj nekoj lošoj formi, oni su generalno jedna dobra ekipa. Na nama ostaje da privedemo sezonu kraju kako treba i da osvijemo nova 3 boda. Stručni štab može da računa na gotovo sve igrače. Ekipa će biti otprilike onako kompletna, osim Živkovića koji zbog povrede neće igrati. Ostali igrači su svi spremni da sutra odigrati utakmicu i da ispune sve zahtjeve šefa stručnog štaba. Utakmica 35. kola Meridian Bet prve crnogorske fudbalske lige Sutjeska Petrovac igra se sutra od 18 sati na stadionu kraj Bistrice.